Jovana Marjanović iz Niša nestala je na Zlatiboru pre dva dana. Njena ćerka kaže da se sa majkom čula dva sata pre nestanka i da njena majka nije imala razloga da nešto učini od sebe, a još manje nije bila uznemirena tokom razgovora, što bi ukazivalo da od nekog strahuje. Ona je 22. decembra oko 20 časova izašla iz stana na Zlatiboru u kome je bila sa svojim partnerom. Sa partnerom je živela na relaciji Niš-Zlatibor, jer je njena građevinska firma bila podizvođač na jednom gradilištu. Jovanin telefon nađen je kasnije, ali od nje nema ni traga ni glasa. Njen partner je posljednji video i rekla mu je da ide da prošeta. Otišla je u garderobi koju vidite na slici i ovako izgleda Jovana Marjanović. Ukoliko neko nešto zna o njoj ili je prepozna, neka se javi na sljedeće brojeve telefona. 060-55-76-764 064-891-9312 ili 062-154-0424. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.